Kada je u pitanju tevekul i ovaj ibadet, učenjaci u definiciji ili u različitim definicijama spominju etiqatu billah, vjerovanje Allahu dželešanuhu. Dakle, mi kada govorimo o imanu, kažemo vjerovanje u Allaha dželešanuhu. Ali ovdje ima još jedna stvar, vjerovanje Allahu dželešanuhu. I to je, čini mi se, temelj i baza kada je u pitanju ovaj ibadet. Dakle, mi trebamo sebi postaviti pitanje koliko mi vjerujemo Allahu dželešanuhu. Kada bismo vjerovali Allahu istinski i potpuno, onda bismo mi bili još srčaniji, još smjeliji i još odlučniji u činjenju dobrih djela, jer bismo bili ubijeđeni da nas Allah neće ostaviti. Baš kao što je Ibrahim a.s. imao totalno povjerenje u Allaha dželešanuhu, pa je ostavio svoju suprugu u Mekki, dakle u pustinji, bez igdje išta, bez ikakve nafake, ali kada je rekao svojoj supruzi Hadžari da mu je Allah dželešanuhu to naredio i da on vjeruje svome gospodaru, ona je također uputila jedan najljepši ders kada je u pitanju tevekul, kada je rekla idan len yudayyan Allah, onda uzvišeni Allah nas neće upropastiti, neće dozvoliti da propadnemo. Dakle, mislim da je ovo ključ i vjernik treba da postavlja sebi pitanje, vjeruje li Allahu dželešanuhu? Jer mi prema radi kažemo, oslonje se na Allah, ali onako rutinski i formalno. Međutim, onaj ko vjeruje Allahu dželešanuhu, onda on drugačije gleda stvari, dakle, u životu. Također, ajet u kojem uzvišen Allah dželešanuhu kaže وَتَوَكَّلْ عَلَى الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ, osloni se na silnog i milostivog. Pazite ova dva svojstva, nisu slučajno spomenuta, ova dva Allahovog imena. Osloni se na silnog i milostivog. Ovo je iz sure Šuara, gdje Allah dželešanuhu spominje priče o prijašnjim poslanicima i svaku od priča završava sa ova dva svoja imena, silni i milostivi. Silni je taj koji je zaista najbolji oslonac i naravno on ti je dovoljan da porazi sve tvoje dušmane, a Rahim, milostivi, je taj koji će ukazati milost svojim posebnim robovima koji krenu pravim putem i koji dakle, ovaj, vjeruju. Naravno, ovdje rečeno je već o poštovanju sebeba i uzroka, uzročno posljedični Božji zakon koji je nepromjenljiv. I tu mi, čini mi se, pravimo greške, jer mislimo da će stvari same po sebi da se dogode. Neće se ništa dogoditi. Jer Allah dželešanuhu nije poslanika Muhammeda a.s. ovog zakona poštedio, nego je poslanik morao da se opremi, da se pripremi, da organizira zajednicu. Na kraju je onda upućivao dovu gospodaru, svi se izražavao tevekul i onda su rezultati dolazili. Molim dragog Boga da živimo tevekul, a to je zaista živo za srce.